Dobroveče, uvaženi gledalci, pratite novosti Srpske televizije. Rade Milošević više nije direktor Zavoda za zapošljavanje Crne Gore. Ostavku je podnio na konferenciji za medije u Podgorici, a na čelu Zavoda postavljen je kao funkcioner građanskog pokreta URA, koja je ranije napustila izvršnu vlast. Kao razlog ostavke ponovio je riječi šefa stranke Žarka Rakčevića da napušta tu funkciju zbog toga što je DPS prekršio sporazum. Sa druge strane, ministar rada i socijalnog staranja Boris Marić, koji je u vladu ušao kao nestranačka ličnost, još nije odlučio ide li sa funkcije ili ostaje. O mojoj odluci bit ćete blagovremeno obavješteni. Odluku da li ostajem u vladi donijeću kada sve tri partije odluče o svom statusu, rekao je Marić. Stranka Ranka Krivokapića izjasnit će se 22. avgusta. Organizacija predstojećih parlamentarnih izbora, koji će biti održani 16. oktobra, koštaće građane Crne Gore više od 5 miliona eura, saopšteno iz Centra za monitoring i istraživanje. U budžetu Crne Gore za ovu godinu predviđeno je 1,6 miliona eura za organizaciju redovnih parlamentarnih izbora. Pored toga, oko 1,9 milion će pripasti političkim partijama za finansiranje aktivnosti izborne kampanje po osnovu zakona o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja, kaže se u saopštenju CEMIA. Slijedi ostale društveno-ekonomske teme iz Crne Gore. Država mora da zaštiti pacijente, ali i ljekare, ocjenila je potpredsjednica vlade Azra Jasavić na sastanku sa šefom predsjedništva UNICEF-a za Crnu Goru Benjaminom Preksom. Kako je saopšteno iz kabineta Azre Jasavić, Preks je zadovoljan što je pokrenuto pitanje poboljšanja uslova u porodilištima i njege porodilja i novorođenčadi. Vlada je, kako dodaju, spremna da zaštiti prava pacijenata, ali i profesiju ljekara. Rožajke koje traže naknadu za majke sa troje i više djece najavile su da će u četvrtak u 10 sati okupiti se ispred Skupštine zajedno sa predstavnicima nevladine organizacije sa sjevera, penzionerima i roditeljima čija djeca ne mogu da ostvare dječji dodatak iako su nezaposleni i ne primaju nikakvu socijalnu ili materijalnu naknadu. O tome su, kako su saopštili, obavijestili vladu i Skupštinu. Penzioneri kombinata aluminijuma koji zahtijevaju isplatu otpremnina okupit će se ponovo 24. avgusta, kada će se održati sjednica vlade i u zavisnosti od njenog djelovanja donijeti odluka o daljim aktivnostima. U Crnoj Gori je prema podacima Zavoda za zapošljavanje ove sedmice 40,36 hiljada nezaposlenih, 0,3% više nego prošle. Stopa nezaposlenosti je prema izvještaju Zavoda za zapošljavanje porasla sa prošlosedmičnih 17,35 na 17,4%, prenosi Mina Biznis. Najveća stopa, 32,7%, zabilježena je u julu 2000. godine, dok je najniža bila u avgustu 2009. godine, 10,1%. Zavod je od početka godine evidentirao 9,39 hiljada novozaposlenih, a od tada je oglašeno 23,89 hiljada slobodnih radnih mjesta. Potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država Joseph Biden, koji je danas doputovao u Beograd, poručio je da je Srbija ključni politički i ekonomski kamen temeljac za ceo region i rekao da želi da iskoristi tu priliku i izrazi saučešće svim porodicama koje su izgubile svoje voljene u NATO kampanji. Premijer Srbije Aleksandar Vučić očekuje značajnu podršku Sjedinjenih Američkih Država u očuvanju mira i stabilnosti u regionu, bez čega nema boljeg života za građane. Sa druge strane, pristalice Srpske radikalne stranke protestovale su danas u Beogradu zbog dolaska Bajdena, a lider radikala Vojislav Šešelj poručio je da je on nepoželjan uprkos toplom prijemu koji su mu priredili zvaničnici u Beogradu. Premijer Srbije Aleksandar Vučić je rekao da je siguran da Sjedinjene Američke Države žele miran i stabilan Zapadni Balkan, a da će Srbija učiniti sve što može da tome doprinese. Vučić je rekao da je upravo o regionalnoj stabilnosti najviše govorio sa potpredsjednikom Sjedinjenih Američkih Država. Zahvalio se Sjedinjenim Američkim Državama i na podršci evropskom putu Srbije i naglasio da će Srbija se truditi da ispuni sve što su njene obaveze. Vučić je rekao da je sa Bajdenom razgovarao o tri važne teme: bilateralne odnosima Sjedinjenih Američkih Država i Srbije, dijalogu Beograda i Prištine i mogućem napretku budućnosti, kao i regionalnim odnosima i evropskom putu Srbije. Dodao je da je razgovarao i o odnosima između Srba i Albanaca.
Također razgovarali smo o odnosima između Srba i Albanaca i informisao sam potpredsjednika Bajdena da ćemo mi već za nekih mjesec dana ugostiti ovdje Edija Ramu, da ćemo ugostiti i neke od albanskih predstavnika sa Kosova i Metohije, da ćemo ugostiti mnoge ljude jer želimo na biznis forumima, na poslovnim sastancima, jer želimo našu zemlju da razvijamo, želimo da obezbedimo veći rast naše privrede, razume se, čuvajući naše državne i naše nacionalne interese. Bajden je u zajedničkom obraćanju sa premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem rekao da je ujedinjen i miran region Zapadnog Balkana izuzetno bitan za cijelu Evropu, a u tom smislu je govorio o značaju Srbije za region. Bajden je rekao da želi da iskoristi priliku i izrazi saučešće svim porodicama koje su izgubile svoje voljene u NATO kampanji. Sjedinjene Američke Države i Srbija naravno ne slažu se oko svakog pitanja, ima mnogih ožiljaka Irana koje su žive iz 90. godina, ali ja se nadam da ćemo preduzeti korake i da će to učiniti druge nove generacije, te da će cijel region biti obilježen ekonomskim rastom, izjavio je Bajden. Sa druge strane, pristalice Srpske radikalne stranke protestovale su u Beogradu zbog dolaska Bajdena, a lider radikala Vojislav Šešelj poručio je da je Bajden nepoželjan uprkos toplom prijemu koji su mu priredili zvaničnici u Beogradu. Protest nije održan na Andrićevom vijencu ispred zgrade predsjedništva kako je planirano, već ispred Skupštine grada Beograda, budući da je policija postavila ogradu i spriječila okupljanje da priđu zgradi. Većina okupljenih, uključujući i lidera radikala, nosila je majicu sa Trumpovim likom i natpisom "Glasajte za Trumpa, Srpska radikalna stranka" na engleskom jeziku. U obraćanju okupljenima Šešelj je podsjetio na sve ranije negativne izjave Bajdena o Srbiji i ocijenio da je potpredsjednik Sjedinjenih Američkih Država nepoželjan, te da ga građani mrze zbog svega što je govorio o našoj zemlji, uprkos dobrodošlici koju su mu priredili predsjednik Tomislav Nikolić i premijer Aleksandar Vučić. Švedska je uvijek podržavala Srbiju na evropskom putu. Nije nas uslovljavala, već se uvijek ponašala kao prijatelj, sa željom da pomogne. Poručio je premijer Srbije Aleksandar Vučić i zahvalio švedskom premijeru Stefanu Levenu na takvom stavu njegove zemlje. Vučić je na konferenciji za novinare sa švedskim premijerom rekao da dvije zemlje imaju izuzetno dobre političke odnose, a da se nada da će ekonomski, koji su sada na skromnom nivou, biti poboljšani, te da će više investicija iz te zemlje dolaziti u Srbiju. Najprije razgovarali smo o našim bilateralnim političkim i ekonomskim odnosima. Bilateralni politički odnosi su odlični i verujem da u budućnosti stvaranjem još većeg poverenja možemo da izgradimo takve odnose da oni budu još bolji. Ekonomski, uvereni smo, mogu da budu na još višem nivou i zadovoljan sam što je predsjednik švedske vlade imao danas razgovore sa švedskim kompanijama u Srbiji i sa ministrom privrede i u prvih šest mjeseci imamo povećanje naše robne razmjene od 10,5%. Dakle, mala nam je trgovinska razmjena, svega na nivou od oko 210 miliona evra, očekujemo da bude mnogo viša sa izraženim deficitom na našoj strani, ali je veoma važno da se ono unapređuje. U prvih šest mjeseci imamo i povećanje izvoza iz naše zemlje i manje povećanje uvoza. U svakom slučaju verujemo da će ti brojevi biti značajno veći u budućnosti. On je zahvalio Švedskoj na podršci evropskom putu Srbije. Švedska je uvijek podržavala Srbiju na evropskom putu, nije nas uslovljavala, već se uvijek ponašala kao prijatelj, rekao je Vučić. I Švedska je jedna od zemalja koja je uvijek podržavala Srbiju, uvijek bila, rekao bih, jedna od ključnih partnera u podršci i pomoći koju je našoj zemlji pružala. Ta pomoć nije bezuslovna, mi moramo sebe da menjamo, mi moramo mnogo toga da promenimo u budućnosti i mi znamo koji su zadaci pred nama. Od, rekao bih, unapređenja našeg pravnog i pravosudnog sistema, demokratizacije društva, do, rekao bih, daljih ekonomskih reformi. Mi to sve i tekako dobro znamo i čak smo prilično oštri prema sebi, ponekad oštriji od same Evropske unije, a Švedska je jedna od zemalja koja nikada nikakve pritiske ne vrši na nas, već koja je kao prijatelj uvijek gledala kako i na koji način Srbiji da pomogne.
Švedski premijer izjavio je da je uvjeren da je evropski put koji je Srbija izabrala jedini pravi put i poručio da će na tom putu zvanični Beograd imati punu podršku njegove zemlje. Leven je nakon razgovora sa Aleksandrom Vučićem novinarima rekao da je zahvalan srpskom premijeru na veoma dobrom prijemu. On je objasnio da je Švedska zajedno sa Finskom član Evropske unije, ali ne i NATO, a to, kazao je, veoma dobro funkcioniše. Mi ćemo, kazao je, doprinijeti jačoj Evropskoj uniji, ali ćemo ostati nesvrstani. Sa premijerom Vučićem dodao je, razgovarao je i o ekonomskim pitanjima, rastu i pitanju migracija. Premijer Švedske pohvalio je napore vlade Srbije i premijera Aleksandra Vučića na onome što čine za postizanje regionalnog mira i stabilnosti. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik pozvao je građane Srpske da izađu na referendum o Danu Republike Srpske 25. septembra i istakao da se sve radi u skladu sa zakonima i demokratskim procedurama, te da međunarodna zajednica nema razloga za intervenciju. Milorad Dodik uputio je pismo ambasadoru Velike Britanije u Bosni i Hercegovini Edwardu Fergusonu, u kojem je upitao ovog diplomatu pod čijim pritiskom je promijenio mišljenje o održavanju referenduma u Srpskoj. Dodik u pismu pita Fergusona kako je moguće da narod njegove države koristi referendum kao vrhovno demokratsko sredstvo, a građani Republike Srpske ne mogu. Sa velikim iznenađenjem sam pročitao vašu reakciju na najavu održavanja referenduma o Danu Republike Srpske. Ne tako davno u razgovoru sa mnom niste tako razmišljali. Tada vam ni naše pravo da održimo referendum, niti pitanje koje će biti postavljeno, nisu bili ni protivustavni, ni antidejtonski čin, niti ste smatrali da je to nebitno političko pitanje, naglasio je predsjednik Srpske u pismu Fergusonu, prenijeli su banjalučki mediji. Dodik je naveo da je sa druge strane Ferguson ambasador države koja je ne tako davno promovisala pravo građana da se o važnim nacionalnim pitanjima izjašnjava na referendumu. Vaša ekscelencijo, moram da vas pitam pod čijim pritiskom ste promijenili mišljenje i kako je moguće da narod vaše države može da koristi referendum kao vrhovno demokratsko sredstvo, a građani Republike Srpske ne mogu. Uvažavam veličinu, značaj i snagu vaše zemlje, ali vi biste morali da uvažite naša ustavom zagarantovana prava, naveo je Dodik. Podsjetio je da je Brexit potresao svijet, te dodao da referendum u Republici Srpskoj nema takve namjere ni ambicije. Republika Srpska, naveo je, samo želi da demokratskim putem poruči da Ustavni sud Bosne i Hercegovine ne može biti mjesto u kojem se odlučuje kada je nastala Republika Srpska. Ambasador Velike Britanije u Bosni i Hercegovini Edward Ferguson izrazio je zabrinutost zbog odluke vlasti Republike Srpske o održavanju referenduma o Danu Republike, dodavši da je o tom pitanju jasan odgovor dao Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Frustriran sam što se još jednom vrijeme i energija gube na nepotrebnim pravnim i političkim razmiricama umjesto da se rešavaju bitni socijalni i ekonomski izazovi, kao što je napredak radnih mjesta, a zbog čega je mnogima u Bosni i Hercegovini život svakodnevna borba, rekao je Ferguson. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov i američki državni sekretar John Kerry razgovarali su o primjeni rusko-američkog dogovora o koordinisanoj akciji u Siriji i prekidu vatre, saopštilo je Rusko ministarstvo spoljnih poslova. Ministarstvo navodi da su Lavrov i Kerry razgovarali telefonom i da je inicijativa došla sa strane Vašingtona. Oni su razgovarali o situaciji u Alepu i koji je najbolji način primjene sporazuma koji je Moskva postigla u julu kada je Kerry posjetio Moskvu, prenio je Reuters. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu je izjavio da je Rusija blizu udruživanja snaga sa Sjedinjenim Američkim Državama kako bi se uspostavio mir u razorenom Alepu, drugom najvećem gradu u Siriji. Vaterpolisti Crne Gore plasirali su se u polufinale olimpijskog turnira u Riju pošto su u četvrtfinalnom meču savladali Mađarsku nakon peteraca 4:2. Junak Ajkula bio je Miloš Ćepanović koji je odbranio dva peterca da bi Pasković stavio tačku na prolaz među četiri najbolje selekcije.
Košarkaška selekcija Srbije igraće protiv Hrvatske u četvrtfinalu olimpijskog turnira u Riju. Hrvati su pobjedom nad Litvanijom završili na prvom mjestu B grupe i zakazali duel sa Srbijom, četvrtoplasiranom iz A grupe. Utakmica Srbije i Hrvatske igra se u noći između srijede i četvrtka od 3 sata i 15 minuta po srednje evropskom vremenu. Vrijeme u Crnoj Gori promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Poslije podne u zapadnim i sjevernim, a tokom noći i u ostalim predjelima ponegdje kiša ili pljusak sa grmljavinom. Vjetar slab do umjeren u sjevernim predjelima, povremeno i pojačan južni i zapadni. Jutarnja temperatura vazduha od 7 do 20, najviša dnevna od 22 do 33 stepena. U Podgorici malo do umjereno oblačno sa sunčanim intervalima, a tokom noći uz povećanu oblačnost moguća prolazna kiša i grmljavina. Jutarnja temperatura vazduha oko 20, najviša dnevna do 33 stepena. Uvaženi gledaoci, bilo bi to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju novosti. Prijatno!